uzmemo kao početnu tačku, 63. ajet sure Al-Furqan, gdje Allah kaže: "Wa ibadur rahmani alladina yamshuna 'ala al-ardi hawnan wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama." Ibadur rahman, Allahovi robovi. Allahovi robovi, Allah ovdje pripisuje te ljude sebi. Robovi milostivog, kaže. Robovi milostivog. Biti rob Allaha je najveći stepen koji čovjek može na ovom svijetu dostići. Kada je ibadet u pitanju. Kad god bi naš gospodar htio da pohvali svog poslanika, nazvao bi ga robom. Kao najveću pohvalu njemu. Zato kaže Allah: "Subhanalladhi asra bi 'abdihi lejlan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa." Neka je hvaljen onaj koji je svog roba noću prebacio iz Mekke, iz mjesta Harama, u mjesto Al-Aqsa. Svog roba. To je najveličanstveniji dan u životu poslanika, je selam bio. Isra i Mirač. Allah ga tada naziva robom. Kada je klanjao poslanika, je selam, pa mu Aisha kaže: "Allahu poslanice, toliko klanjaš, noge ti otekle." Kaže: "Efela ekunu abden šekura." Zar da ne budem zahvalan Allahov rob? Kada Allah hvali Nuh, je selam, kaže za njega da je zahvalni Allahov rob. Ta riječ rob, mnogi ljudi ne shvataju njenu vrijednost. Jer insan na ovom svijetu je tako stvoren da ako nije rob Allaha, robi nečemu drugom. Robi nečemu drugom. Do te mire da Allah u istoj suri, suri Furkan 43. majetu kaže: "Ara'ejte meni tehada ilahehu hewa." Vidiš li onoga koji je sebi za svog Boga svoje strasti uzio? Robuje sam sebi čovjek. Sam svojim strastima robuje. Zato biti rob Allaha, rob milostivog, to je odlika. To su posebna skupina ljudi.